Poštovani gledalci, dobroveče. Dobro mi došli u još jedno izdanje BDC Dilema, emisija koja je ovoga puta namijenjena Omladinskom centru Vermont i onome što oni, odnosno na čemu oni trenutno rade. Moji večerašnji gosti, gospođica Slavojka Ranisović i gospodin Damir Radenković. Dobro vam veče. Dobro veče i vama i svim gledalcima BDC Televizije. Ovako, s vremena na vrijeme imamo eto, tu mogućnost da se družimo. Vi ste česti i dragi gosti u studiju BDC Televizije. Naravno. Večeras povod, projekat na kome trenutno radite, odnosno jedan od projekata na kome trenutno radite, a vezan je za uvođenje transparentnog mehanizma finansiranja nevladinih organizacija od strane lokalne vlasti. Jesam li tačno formulisala naziv? Ajde za početak, iako smo mi već jedan put razgovarali o ovoj temi, da se samo malo prisjetimo na što je zapravo baziran ovaj projekat. Prije godinu dana Omladinski centar Vermont je aplicirao na jedan poziv delegacije Evropske unije. 6 projekata je odobreno. Jedan od tih 6 projekata je i Omladinskog centra Vermont. To je 6 različitih tema u oblasti borbe protiv korupcije. I jedan grand set dokumenata koji smo mi sebi zacrtali da uradimo u sklopu dodjele grantova nevladinim organizacijama je odobren nama kao projektni zadatak. Kroz taj projektni zadatak želja nam je da uredimo malo nevladin sektor u Brčko distriktu, ali i samu dodjelu grantova od strane lokalne vlasti. Ko može da dodjeljuje grantove, kako ih dodjeljuje, na koji način, ko ih kontroliše, koje nevladine organizacije mogu da učestvuju u cijelom procesu, kako mogu da potroše ta sredstva, na koji način ih pravdaju, kako se vrši evaluacija svih tih projektnih zadataka, da li je urađeno onako kako je zapisano i da li to donosite neke rezultate i benefite samom gradu i građanima Brčkog distrikta. Kada kažete da uredite, kakva je to situacija danas? Pa recimo to ovako. Brčko distrikt u proteklih godina daje blizu 14 miliona maraka za grantove nevladinim organizacijama i pojedincima. Poređenje radi, to je budžet jedne srednje opštine u Bosni i Hercegovini. Složit ćete se da je ogroman iznos. Proces ulaska Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju zahtijeva prilagođavanje njihovim zakonima, njihovim procedurama. Jedna od procedura je transparentno dodjela sredstava od strane lokalne vlasti, kako nevladinim organizacijama, tako i pojedincima. Mi smo se uhvatili u koštac sa ovim problemom danas, jer će nam trebati par godina da to uredimo kako valja. Naravno, kad kažem uredimo, ne mislim na Omladinski centar Vermont sam. Kroz ovaj projekat uvezali smo i druge institucije, o tome ću malo kasnije pričati, ali svi zajedno smo jedino u mogućnosti, ako podijelimo zadatke i zajedno počnemo da radimo, da to dovedemo na jedan nivo gdje ćemo moći onda, kako od Evropske unije, tako i od drugih stranih donatora, donijeti sredstva u Brčko distrikt. Za sada je to veoma malo. Kako se zapravo krenulo sa projektom? Odakle ste počeli? Koji su to bili oni prvi koraci? Pa prvi koraci su bili po raspisivanju poziva od strane delegacije Evropske unije. Uradili smo jednu analizu zajedno sa nevladinim organizacijama i uporedno s tim analizu sa Odjeljenjem za stručne i administrativne poslove. Šta je to potrebno da se radi u procesu borbe protiv korupcije? Omladinski centar Vermont radi već 5 godina na tom procesu i onda smo neke stvari započeli i kontinuiranim radom na red je došlo i da se malo pozabavimo nevladinim organizacijama. Ako hoćemo, kažu, da se bavimo borbom protiv korupcije, moramo prvo prečešljati svoje redove, da vidimo šta je to među nama. Trenutno stanje je tako da je u Brčko distriktu registrovano 564 nevladine organizacije. Na naš grad složit ćete se da je to mnogo. Ukoliko izbacimo 78 mjesnih zajednica, ukoliko izbacimo 150 otprilike sportskih kolektiva, ostalo su, znači, blizu 300 nevladinih organizacija i to je mnogo.
Zapitaće se za koliko organizacija ste čuli, šta te organizacije donosi, da li ima potrebe da ih toliko bude, imaju li nekog rezultata, imaju li uopšte članstvo ili je to društvo jednog lica, kako mi imamo običaj reći. Sve to utiče da je nevladin sektor na jednom veoma lošem glasu kod prije svega kod lokalnih vlasti. Ne samo u Brčkom, nego takva je situacija i u ostatku Bosne i Hercegovine. Da ne bi bili na tom lošem glasu, želja nam je da pružimo partnerski ruku vladi, da zajednički rješavamo neke stvari za koje vlada ili nema dovoljno kapaciteta, ili nema dovoljno financija, ili nema dovoljno edukovanog kadra, ili jednostavno nema kadra koji bi to da radi. E tako je jedan od naših projekata, transparentna dodjela grantova nevladinim organizacijama, uvidio zajedno sa Odjeljenjem za stručne i administrativne poslove, da ovaj proces može ići u boljem i transparentnijem nivou. Uvidjeli smo da, jedan banalan podatak, otprilike vlada kroz pododjeljenje za stručne i administrativne, pododjeljenje za mjesne zajednice nevladine organizacije, dijeli blizu 2 miliona maraka. Samo 100.000 maraka ide po javnom pozivu. Hoću reći, sve se dijeli zakonski, ali nedovoljno transparentno. Unaprijed se zna ko će da dobije koliko sredstava. Kako ih pravda, ko to prati, to je već pod velikim upitnikom. Zašto kažem pod upitnikom, ako pitate to pododjeljenje, oni će vam reći da to prate. I slažem se. Međutim, jedan podatak, 200 projekata, 200 nevladinih organizacija je korisnik tih grantova. Evo, od danas do kraja godine ostalo je možda 150 radnih dana. Nemoguće je da dva čovjeka koliko ima za praćenje tih projektnih prijedloga i zadataka da obiđu svaku nevladinu organizaciju po jednom. A kamoli da isprate projektni zadatak, urade evaluaciju, upišu rezultate, da li je to urađeno kako valja, da posjete njihove kancelarije i vide kako financijski posluju, da posjete njihove aktivnosti i vide da li su one doprinijele onome što smo zamislili na početku kada su im dodjeljivali sredstva i slično. Vjerujem da je to nemoguće. Znači, ako sam ja dobro shvatila, cilj je sačiniti jednu kategorizaciju nevladinih organizacija, podijeliti ih na one koje rade i na one koje ne rade, odnosno da. Tu su čisto da su tu i da uzmu neke novce iz budžeta. Da, pa mi ovdje nismo zamislili da ih mi dijelimo, ni u kom slučaju, nego smo zamislili da napravimo jednu proceduru koja vlada u cijeloj Evropi, jedna metodologija rada za dodjelu grantova nevladinim organizacijama. Ona podrazumijeva da s jedne strane uradimo mapiranje zajednice, da građani kažu šta je to potrebno da nevladin sektor uradi, da onda napravimo jednu bazu podataka nevladinim organizacijama. Ko šta može da radi? Ako je Vermont registrovan da radi edukaciju, ne možemo mi organizovati sportske manifestacije, kulturne manifestacije i baviti se borbom protiv korupcije i edukacijom i svim. To je nemoguće. Svaštarenje nigdje nije dobro donijelo. S druge strane, natirat ćemo vladine službenike koji su članovi komisije za dodjelu grantova da se malo bolje upoznaju i edukuju sa samim procesom dodjele grantova, radom nevladinih organizacija, šta je to što građani žele i koji su to ciljevi koje te nevladine organizacije mogu donijeti gradu, kako mogu opravdati i na koji način ta sredstva. Pa smo čak i uveli jednu dodatnu komisiju u kojoj će vladino odjeljenje pratiti i izvještavati o samim projektima, a na kraju raditi evaluaciju sa nekom ocjenom koja će ulaziti u dodjelu grantova za sljedeću godinu. Neće se više moći desiti kao što je, na primjer, ove godine jedna nevladina organizacija uzela organizaciju, na primjer, sportskog turnira gdje se pojavile tri sportske ekipe i 20 gledalaca, a dobili su 10.000 maraka. S razmjerno uloženim sredstvima, to nije benefit koji grad traži, pokazalo se na samom događaju. Koliko zapravo dugotrajno može biti taj posao vezan za podizanje svijesti o štetnosti korupcije i unutar ovih aktivnosti? Pa to je cjeloživotni proces. Mi ovo nećemo moći riješiti, ali ćemo unaprijediti sigurno. Za ovu godinu mi smo sebi uzeli da uradimo neke novine koje će tražiti Evropska unija od nas. Mislimo da ćemo uspjeti jer stvarno dobru podršku imamo šefa odjeljenja za
stručne i administrativne poslove, kompletno uposlenika, pododeljen za podršku mjesnih zajednicama i nevladnim organizacijama, ali ne samo njih. Dobili smo dobru podršku lokalnog gradonačelnika, dobili smo podršku Ureda za reviziju, Kancelarije za financije Brčkog distrikta. Svi su se oni uključili da zajednički izradimo ovaj grand set dokumenata, svi sa svoje profesionalne strane, i sada smo započeli sa edukacijom nevladinih organizacija i vladinih službenika, posebno onih koji kontrolišu finansijski nevladin sektor. Svjedoci smo da je prije par mjeseci bila kontrola rada financijski od strane vlade nevladinog sektora. Većina nevladinih organizacija je platila neku kaznu. Ne zato što su htjeli, pretpostavljam, da sakriju nešto, da ukradu, nego jednostavno to nisu ljudi koji su obučeni o upravljanju budžetima i pravdanju sredstava. Kroz ovaj način je sve objašnjeno i sve rečeno. Ne postoji mogućnost da neko kaže ne znam, nisam bio upoznat, nije me niko informisao. Ovo će biti kao neki vodič za kako nevladine organizacije, tako i za vladine službenike. Jedna od novina koje uvodimo kroz ovo je i dan otvorenih vrata, gdje ćemo svi zajedno sjesti i objasniti jedni drugima šta se očekuje od one uslovno rečeno druge strane i šta je to potrebno. Jedna od novina je ta da ćemo napraviti javno otvaranje ponuda i projekata. Najviše organizacija je padalo na tom tehničkom prijemu dokumentacije, gdje je falio, na primjer, neki od dokumenata. Organizacija se naravno buni jer ne vjeruju da im je falio dokument, komisija stoji iza onoga što je uradio. Na ovaj način ćemo izbjeći i tu nedoumicu. Javno otvaranje koverata, pregledanje dokumentacije i odmah znate da li ste prošli taj prvi krug ili niste. Pored toga, u jednoj od glava ovih grand set dokumenata su jasno definisani kriteriji za dodjelu grantova i bodovne liste na osnovu kojih će komisija da radi. Da smanjimo subjektivnost svakog člana komisije, bilo subjektivnost prema organizaciji, prema oblasti kojom se bavi ili nečemu trećem, matematički želimo da dođemo do toga koji je projekat najbolji i to je moguće. Pretpostavljam da je medijska promocija u punom jeku i da vam je u cilju da što više ljudi bude upućeno ono na čemu vi zapravo radite u ovom projektu. Da, jeste. Ja bih se na samom početku osvrnula na sam fokus našeg rada, našeg centra. Dakle, fokus rada našeg centra usmjeren u stvaranju mogućnosti za veće zaposlenje mladih osoba, također jačanju preduzetničke kompetencije mladih, usvajanju antikoruptivnog seta zakona i mjera, te naravno osnaživanju resursnog centra kao institucionalnog partnera naše lokalne zajednice. Na taj način Omladinski centar Vermont našao se u jednom, mogu slobodno da kažem, sigurnom i motivišućem okruženju gdje je postao dostojan partner vlade Brčkog distrikta. Što se tiče samih početaka, kako je započeta realizacija ovog projekta, započeli su, mogu slobodno da kažem, mlade osobe koje su označile korupciju kao nepremostiv most za njihov uspjeh. Dakle, nemoguće da dođu do zaposlenja, a na kraju krajeva sve to dovodi do toga da ne mogu da obezbijede sebi egzistenciju u našem gradu. Također, početni koraci, odnosno prvu podršku koju su dobili, jesu bili studenti ekonomskog fakulteta i predstavnici odjeljenja za zdravstvo u Brčkom distriktu. Također, oni su se uključili u sprovođenje strategije za borbu protiv korupcije u smislu izrade njihovih internih akcionih planova. Da se smanji, dakle, sve u cilju smanjenja koruptivnih radnji na minimum, te da se mogućnost, da se proces rada takvih institucija bude javan. Također mogla bih reći isto da se kao nevladina organizacija sa dugogodišnjim iskustvom Vermont može pohvaliti da je bio osnivač Centra za prijavu korupcije, tek i anonimnog broja putem koje građani mogu, dakle, bez ikakvog straha da iznesu svoje mišljenje u vezi s bilo kakve koruptivne radnje koje se dešava u njihovoj lokalnoj zajednici, a sami znamo da već dugo i tradicionalno važi shvatanje da građan koji prijavi korupciju može zato biti kažnjen, a ne nagrađen. Također, pružena je odlična podrška na samom početku od strane vlasti, i to najprije od izvršne vlasti, koja je vršila promociju tog anonimnog broja za prijavu korupcije preko svoje zvanične stranice na internetu, na internet portalu, koja u stvari predstavlja i alat putem koga oni komuniciraju sa građanima zbog kojih jesu na takvim pozicijama.
Također, ono što je veoma značajan rezultat u radu, što je ostavno, jeste da je došlo do umrežavanja 31 nevladine organizacije u resursnom centru. Također, Vermont kao vodič takve organizacije, dakle, doprinio da se stvori jedan stabilan temelj iz koga je proizašlo i nekoliko rezultata. Jedan od njih jeste i osnivanje Skupštinske komisije za borbu protiv korupcije, zatim formiranje radne grupe. Također, mogla bih slobodno da kažem da je jedan od rezultata bio da je došlo do da su na inicijativu zakonodavne vlasti predstavnici 11 vladinih odjeljenja su se udružili kako bi se donijeli interni akcioni planovi za borbu protiv korupcije u svim tim odjeljenjima. Što se tiče, osvrnula bi se također i na strategiju za borbu protiv korupcije u Bosni i Hercegovini koja važi za period od 2010. do 2014. godine. Mogu reći da je naša lokalna zajednica ispoštovala formu te strategije, ali ne i njenu suštinu. Pa bih ja navela na to da se vrši kontrola primjene takve strategije. Mogla bih da vam kažem još i o aktivnostima samog projekta. Dakle, jedna od najprvih aktivnosti bila je naravno analiza postojećih grand set dokumenata, kao što je direktor već pomenuo. Nakon toga došlo je do realizacije, to jest do stvaranja grand set dokumenata koji su distribuirani, printani i predati ciljnim grupama. Također, održane su edukativne radionice sa predstavnicima vladinih odjeljenja, ali i nevladinog sektora, i medijska kampanja koja, kao što si pomenula, je veoma značajna u ovom projektu, putem koje su realizovane brojne aktivnosti. Jedna od njih jeste i podjela, jeste ova radio i TV emisije koje se realizuju, zatim podjela letaka u našem gradu na najfrekventnijim mjestima gdje se okuplja veliki broj građana, zatim reklama putem LED displeja koji je postavljen također u gradu na važnim mjestima, putem koje građani svakodnevno mogu da se upoznaju sa aktivnostima projekta, postignutim rezultatima, ciljevima u budućnosti. Također, ono što je veoma bitno naglasiti jeste da su postavljeni i sandučići putem koje građani mogu uvijek da prijave korupciju, te također putem uličnih akcija kada smo dijelili letke postavljeni su bili infopultevi na kojima su građani na samom licu mjesta mogli da uzmu prijavni obrazac, odnosno listić, i da prijave korupciju u svojoj lokalnoj zajednici. Dosta, dosta aktivnosti. Da. Ako se slažete, da pogledamo upravo jednu od reklama koje se vrte u medijima, a vezane su uz projekat o kojem upravo razgovaramo. U saradnji sa Direkcijom za financije, revizijom i vladom Brčko distrikta, Omladinski centar Vermont radi na izradi novog, transparentnog sistema dodjele grantova nevladinim organizacijama od strane lokalne vlasti. Ovaj projekat finansira Evropska unija, a sufinansira vlada Brčko distrikta Bosne i Hercegovine. Eto, tako to zapravo izgleda kada Omladinski centar Vermont pozove na uvođenje transparentnog mehanizma finansiranja nevladinih organizacija. Projekat poprilično zahtjevan zalogaj. Kako se zapravo finansira? Vjerujem da iziskuje dosta sredstava, osim vremena. Pa iziskuje, naravno. Dobro je planiran i obezbijeđen i financijski u svakom drugom obliku. Finansiran je od strane delegacije Evropske unije. Cjelokupan projekat je vrijednosti oko 150.000 eura. Delegacija Evropske unije je odobrila 85% cjelokupnog projekta. Ostali dio smo mi u obavezi da pronađemo. Ovu priliku koristimo i da se zahvalimo vladi Brčkog distrikta koja je sufinansirala ovaj projekt sa iznosom od 30.000 maraka, što stvarno predstavlja jedno olakšanje, ali predstavlja jedan mnogo veći benefit od samih financija je to što je vlada pružila priliku nevladinom sektoru da se dokaže, i ukoliko se kroz ovaj projekat dokažemo, vjerujemo da ćemo u partnerskom smislu moći sa vladom rješavati i neke druge probleme i potrebe grada.
Čini mi se čim su odlučili da vas sufinansiraju da su svjesni važnosti projekta poput ovog. Pa da, kažu obično da uvijek je organizacija cjenjenija van svog mjesta nego u svom mjestu. Na primjer, Omladinski centar Vermont je jedan od osnivača account mreže koja je na nivou Bosne i Hercegovine najveća mreža za borbu protiv korupcije, gdje su sve vladine institucije koje se bave borbom protiv korupcije, policijske, obavještajne institucije i preko 100 nevladinih organizacija. Trenutno smo i mi predsjedavajući tom mrežom i tu smo prepoznati, cijenjeni i non stop nas zovu za neke zajedničke aktivnosti i predavanja da organizujemo i u drugim gradovima. Međutim, nekako u našem gradu je to sporije išlo. Evo, ovo je podrška i našeg grada što nama stvarno, stvarno mnogo znači. Vjerujem da će od ovog projekta biti brojni benefiti. Što između ostalog donosi usvajanje grand set dokumenata? Ja kažem ponovo da naš najveći benefit je to da smo ostvarili partnerski odnos sa vladom i da će to otvoriti mnoge druge zadatke, projektne koje ćemo moći realizovati zajedno. A jedna od bitnijih stvari je ta da će usvajanjem ovog grand set dokumenata stvoriti se uslovi da vlada Brčko distrikta, ali i nevladin sektor u našem gradu može aplicirati na neke fondove gdje do sada zbog nemogućnosti, jer nismo imali ovaj grand set dokumenata, nismo bili dobro došli. Jednostavno, moći ćemo donijeti mnogo više sredstava, a to nisu sredstva o kojima mi sad pričamo, o 100.000 maraka, nego milijonski iznosi. Eto, nadam se da će se okončiti kako treba, pa da ćemo moći zaviriti malo i te kase Evropske unije. Nadamo se, ovom prilikom želim da se zahvalim svim građanima koji učestvuju aktivno u našem projektu, kompletnoj vladi koja je stvarno dala svoje resurse nama na pomoć u realizaciji ovog projekta, pododeljenju za podršku mjesnim zajednicama, prije svega reviziji Brčko distrikta, glavnom koordinatoru koji je stvarno se i lično unio u sve ovo kako bismo kvalitetno ispoštovali sve zadate rokove, gradonačelniku Brčko distrikta, kancelariji za direkciji za financije Brčko distrikta, ali i vama novinarima koji pratite ovo sve, i ukoliko vi ne budete pratili ovo sve, neće doći do građana i benefiti će biti veoma mali. Hvala vama što ste bili moji gosti. Naravno, poziv da nam se pridružite kada bude nekih novina u projektu, pa da tako informišemo javnost. Naravno, hvala vam. Poštovani gledalci, vama hvala na pažnji i preporuka da ostanete i dalje uz program BDC televizije.